Ono što novo zapravo donosi u odnosu na stari model je da je puno više terenac nego što je to bio do sada. Dakle, po prvi puta se na GLA, iako se on zapravo ovim faceliftom dovodi na razinu ostalih kompaktnih Mercedesa, dakle, tijekom prošle godine smo imali facelift i A i CLA i CLA shooting breaka, dakle, sada imamo i facelift GLA, koji je, najveća novost je zapravo taj takozvani off-road ovjes, koji je 30 mm viši i zapravo je auto iza nas to najbolje odcrtava, dakle, to je možda najveća novost. Jedan novi motor, dakle, novi benzinac, 220 sa 184 konjske snage i to je otprilike to. Ostalo je, naravno, kozmetika, dakle, na razinu vremena, nova LED svjetla, nova grafika svjetala od traga, potpuno novi interijer. Kreće benzinski model 180 do 244 tisuće kuna. Sa PDV-om i PPMV-om. All terrain, pa evo jedan model koji je samim predstavljanjem izazvao dosta pažnje. Mi smo tu vidjeli naravno priliku u premium segmentu, radi se o e-karavanu, o novom e-karavanu koji dijeli sve sustave sa novom e-klasom, koji je jednako tako onda najinteligentniji karavan na tržištu u smislu i poluautonomne vožnje, ali radi se o vrlo terenski, vrlo sposobnom automobilu s pogonom na sva četiri kotača, uvijek, dakle, sa air body control ovjesom, sa podešavanjem visine. On je do 35 mm viši od normalne limuzinske varijante i ima neke specifične pakete opreme koji su uglavnom okrenuti na, dakle, uz normalnu cestovnu vožnju, na vožnju van fiksiranih prometnica. Ali kad bi podvukli crtu, rekli bi auto s kojim izvrsno izgledate ispred kazališta, ali isto tako ćete doći na najudaljenije skijalište sa svojom obitelji i svom prtljagom, jer je auto pozamašnih dimenzija. Mi ovdje ne očekujemo nekakve strašno velike rezultate s tim, dakle, nišni je model. Hrvatsko tržište nije baš ni okrenuto karavanima pretjerano, tako da mislim da ćemo do kraja godine biti u desecima i to će biti rezultat koji će nama biti sasvim zadovoljavajući.